Jelena Trivić, predsjednica Narodnog fronta, Dodik je u jednom teškom položaju. Išao je u Azerbejdžan i Mađarsku isključivo da traži novac. Jelena Trivić, predsjednica stranke Narodni front, ocijenila je za N1 da se lider SNSD-a i predsjednik entiteta Republika Srpska Milorad Dodik nalazi u jednom teškom položaju. Kazala je da Dodik uskoro ide u Rusiju kako bi prosjačio, isto što je ranije uradio u posjetama Azerbejdžanu i Mađarskoj. Također, Trivić je u danu uživo komentarisala oslobađajuću presudu bivšem entitetskom premijeru Aleksandru Džombiću. Okružni sud u Banja Luci oslobodio je bivšeg premijera Republike Srpske Aleksandra Džombića za zloupotrebu službenog položaja ili ovlaštenja zbog sumnji da je učestvovao u malverzacijama prilikom dodjele kredita od 19,4 miliona konvertibilnih maraka zvorničkoj firmi Energolinija. Jeste li očekivali drugačiji ishod suđenja bivšem entitetskom premijeru? Apsolutno da jesam, imajući u vidu kako funkcioniše naše pravosuđe. Ovo je još jedan od dokaza da pravosuđe ne radi u opštem interesu, nego u interesu pojedinaca. Nemoguće je da ima toliko afera i da niko nije kriv. Podsjetit ću na 3 propale banke u Republici Srpskoj i nema nikakve sudske odluke. Ovo je potvrda da je sprega između kriminalnog miljea i pravosuđa možda najjača u ovoj državi. Trebaju li nadležni odgovoriti ko je kriv ako nije Džombić? Ko će odgovarati za nepovratno izgubljenih gotovo 20 miliona konvertibilnih maraka narodnog novca? Naravno da trebaju. Vidjet ćemo kako će dalje instance reagovati. Ovo je jedan šamar građanima RS-a, svakom čestitom čovjeku koji plaća porez i račune. Ovo je šamar poštenom i normalnom, život svakog stanovnika u RS-u. I ovo je jedan u nizu šamara ovog tipa. Danas je ravno godinu dana od kada je CIK Milorada Dodika proglasio predsjednikom RS-a. Prije godinu dana tražili ste preispitivanje odluke CIK-a i ponavljanje izbora. Niste priznavali Dodikovu pobjedu, ne priznajete je ni danas. Da li vam je jasnije kako je Dodik pobjedio na entitetskim predsjedničkim izborima? Mislite kako je pobjedio? Ne znam baš svaki detalj, ali pozadina svega je jasna. Da su se ponavljali izbori, ovakvi izbori nisu se smjeli priznati, ne bi bilo brzo formiranje vlasti i vijeća ministara i ne bi bilo nikakvog konkretnog rezultata za dobijanje kandidatskog statusa Bosne i Hercegovine, koji se desio 15. decembra prošle godine. To je bio čist pragmatizam da se kaže ako ponavljamo izbore onda nema novca niti vremena. Hajde da damo šansu Bosni i Hercegovini, možda se Dodik promijeni. Pogledajte šta sada imamo od ponašanja Dodika do tapkanja u mjestu i reformi koje se ne provode. Mislim da je taj pragmatizam sam sebe doveo u pat poziciju. Da su izbori pokradeni, niko to više ne dovodi u sumnju. Jučer u Sarajevu neuspješan sastanak vladajuće koalicije na državnom nivou. Problem je sjedište apelacionog suda Bosne i Hercegovine, zbog čega SNSD insistira da to bude Banja Luka. Ne mogu to da znam, nisam na tim sastancima i ne znam kako oni tamo funkcionišu jer su kazali, parafraziram, da se nisu stekli uslovi za dalje sastanke. Je li Dodik ovo iskoristio kako bi osujetio najavljeno usvajanje još 2 zakona iz seta onih koje je od Bosne i Hercegovine očekuje Evropska unija, sve kako bi sebi olakšao odlazak u Moskvu. Dodik je u jednom teškom položaju bez obzira da li priznaje sud ili ne. To je njegova taktika. Ne bih zaista da se bavim analizom Dodikove taktike. On ide u Rusiju, slikaće se s Putinom da se malo tim podigne. A u stvari odlazak tamo je, da tako kažem, prosjačenje. Išao je u Azerbejdžan i Mađarsku isključivo da traži novac. Nema ništa od iz ranijih posjeta, najavljenih malih i ruskih kredita i on bi sada trebao da položi račune. Višković strepi i čeka. Nada se da će Kina podržati RS u Vijeću sigurnosti. Višković je kazao da se lažnim procesima i predstavljanjima ne može krojiti sudbina Srba u Bosni i Hercegovini. Premijer RS Radovan Višković rekao je da je danas uputio kineskom predstavniku u Vijeću sigurnosti UN-a izvještaj vlade RS. S obzirom da na ove izvještaje nikada niko nije obraćao pažnju u UN-u, Višković se nada da će to sada uraditi Kina. Dobra okolnost za Republiku Srpsku je da već od sutra Vijećem sigurnosti UN predsjedava Kina. Ja sam danas uputio naš izvještaj kineskom predstavniku kako bi mogli da iznesu pravu istinu o stanju u Bosni i Hercegovini, rekao je Višković. On je rekao da je Christian Schmidt poslao Vijeću sigurnosti izvještaj u kojem je sve laž do laži, ali da je vlada RS poslala svoj izvještaj. Višković je kazao da se lažnim procesima i predstavljanjima ne može krojiti sudbina Srba u Bosni i Hercegovini. Srbi su svoju sudbinu skrojili 90. godina
krvlju smo platili stvaranje RS-a, sada ćemo je braniti. Odstupanja nema, mi nemamo nikakvu rezervnu zemlju i ne želimo da imamo, ovo je naša očevina, naš grunt. I želimo ovdje da ostanemo i opstanemo, poručujemo svima nećete pobijediti institucije Republike Srpske, rekao je Višković.